Ovi projekti su namenjeni tako da faktički se obavljaju delatnosti u oblasti društvenog i humanitarnog rada. Uglavnom poslovi na kojima će se izvoditi javni radovi su u delu pomoći starim i nemoćnim licima, u pomoći licima ugroženih i u stanju socijalne potrebe, na poslovima održavanja kulturno-istorijskog nasljeđa i istorijskih spomenika, na čišćenju javnih površina, uređenju zelenih površina parkova, uređenju deponija, čišćenju kanala, reka, jezera i odvodnih kanala, s tim da će se u infrastrukturnim delatnostima uglavnom radovi bazirati na održavanju i revitalizaciji lokalne putne mreže i poslova oko popravke i održavanja kanalizacione i vodovodne mreže. Za vreme izvođenja javnih radova sva nezaposlena lica koje budu uključene u ove javne radove imaće mesečnu zaradu koja je utvrđena na visini od 23.000 dinara za lice sa prvim i drugim stepenom obrazovanja, 24.000 dinara za lice sa trećim i četvrtim stepenom obrazovanja, to je srednji nivo obrazovanja, 25.000 dinara za lice koje imaju peti i šesti stepen obrazovanja i 26.000 dinara za lice koje imaju sedmi stepen obrazovanja i visoka stručna sprema. Za sva ova lica, između ostalog, bit će odobreno i troškovi prevoza na dolazak i odlazak sa posla. Dužina trajanja javnih radova je do 6 meseci, a u selekciju lica za izvođenje ovih javnih radova bit će uglavnom kategorije sa otežanim faktorom i zapošljivosti. To su lica koja koriste novčanu pomoć i preko centara za socijalni rad, novčanu naknadu preko nacionalne službe za zapošljavanje, žene, dugoročno nezaposlene lice iz ruralnih područja, mladi do 30 godina starosti, lica nezaposlene iz ugovora o readmisiji, zatim interno raseljena lica, samohrani roditelj i roditelji sa decom sa posebnim potrebama.